I pozdrav svima, vi gledate novi video na ovom kanalu. Crvena zvezda je dobila svog protivnika u 16. finala Lige Evrope. Slavni Milan će doći na Marakan. Da. Danas o 1 sat održan je žreb za 16. finala Lige Evrope. A u 12. je bio žreb za Ligu šampiona. Crvena zvezda je izvukla Milan za protivnika. Nekima je verovatno duel zanimljiv zbog dolaska Zlatana Ibrahimovića na Marakanu, ali ako pogledamo formu Milana ove sezone, ovo ni malo ne prija. Najpre, Milan je u italijanskoj ligi trenutno, ok, ovo je Liga Evrope, Serija A. Trenutno Milan se u Seriji A nalazi u top formi, te nalazi se na prvom mestu sa 14 bodova koliko ima sa 8 bodova. Ne, gde su bodovi? Poen, sa 27 boda. Ispod njega je gradski rival Inter sa 24, a na trećem mestu nalazi se Napoli, četvrti Juventus. Uglavnom, sa druge strane imamo Crvenu zvezdu, koja je poslednji meč odigrala juče i pobedila ekipu Bačke na svom stadionu rezultatom 2:0 i u poslednjih 5 utakmica ima 5 od 5 pobjeda. Ima 50 poena i beži 9 poena svom večitom rivalu i kao i Milan prva je u domaćem prvenstvu. E sada, ako pratite fudbal malo, eto to duže vreme Crvenu zvezdu ove sezone, znate da ima problem oko Aleksandra Katajija koji je povređen. Jedino je to mali problem u ekipi Crvene zvezde, dok Milan na drugoj strani, kako mrzim ovo, dok Milan na drugoj strani ima sve sigurne igrače kao što su na golu Đanović i Donnarumma, Zlatan Ibrahimović, kog sam malo pre spomenuo u napadu, Daniel Maldini, Ante Rebić, Dalot, Rafael Leao, Teo Hernandez i dosta poznatih imena tu postoji. Meč će biti odigran 18. februara i do tad sam skoro siguran da će se Kataj oporaviti. A između ove dve ekipe revanš će se odigrati 25. februara, kada će Crvena zvezda biti gost u Milanu. Prva utakmica se dakle igra na Marakani, druga u Milanu. Svi se nadamo u prolasku Crvene zvezde, ali za to treba da se radi i znamo svi da protiv Milana neće ni malo biti lako. E sada da vidimo ostale parove. Ajde, učitaj se. Ok, ovo očigledno ne može da se učita. Tako da idemo u Zvezdinu aplikaciju, jer tamo piše, samo trenutak, jer tamo pišu i ostali parovi. Znači, bit će Wolfsberger protiv Tottenhima. Wolfsberger, u kome igra bivši centar for Crvene zvezde Dejan Joveljić i koji je zaslužen za to što se Wolfsberger našao u 16. finala Lige Evrope. Nažalost, možemo eto već pričati o tome da će Wolfsberger ispasti.
da će Tottenham biti prvi. Mislim da ne, biti prvi, šta ja pričam. Da će Tottenham otići dalje. Zatim Dinamo Kijev igra protiv klub Briža. To je recimo, eto, jedna zanimljiva utakmica, umeren protivnik. Dinamo Kijev je umeren za klub Briža, klub Briž umeren za Dinamo Kijev. Iako sam eto tu malo u dilemi, mislim da će proći Dinamo Kijev. Jer nekako smo i ove sezone u boljoj formi. Real Sociedad, Sociedad je u drami u posljednjem kolu Lige Evrope protiv Manchester City prošao nakon jedan, protiv Napolija, prošao rezultatom 1-1 u Napolju i protivnik mu je Manchester United, gdje iskreno mislim da bez premca United ide dalje. Još jedan od derbija će definitivno biti Benfica Arsenal. Benfica Arsenal, to će biti derbi, pogotovo jer Benfica dolazi drugo mesto u grupi u Ligi Evrope, a Arsenal dolazi kao prvi u Ligi Evrope, ali prvi meč igra se u Lisabonu. Ali tu će biti stvarno teško, tu vam iskreno ne mogu reći ko će proći sa sigurnošću. Antwerp igra protiv Glasgow Rangersa. Svi znate kakvu je mašineriju napravio Steven Gerrard od ekipe Glasgowa. Tako da će, pretpostavljam da će Rangers ovdje proći, ipak je Royal Antwerp malo slaba ekipa. E, sada dolazimo do ekipe sa kojom je Crvena zvezda bila u grupi, a to je Hoffenheim koji ide na gostovanje Moldeu. I iskreno ne znam šta da se govori, mislim da će Hoffenheim ovdje sigurno proći. Dalje, Slavija Prag i Leicester. E, to će već biti malo, da ne kažem sad, kako sad to da kažem, Slavija Prag i Leicester. Mislim da će Leicester proći jer je dosta popravljeno ove sezone. Lepo se drži u Premier Ligi. Biće dobro. A i verujem da će Leicester proći dalje, jer ipak Slavija je Slavija, Leicester je Leicester. Mada u futbalu nikad nije tako. Futbal je jedna čudna igra. Salzburg, Villarreal. Pa iskreno ne znam sve šta bih ovdje rekao. Salzburg protiv Villarreala. Malo to zvuči kao zanimljiv duel. Iako nisam baš nešto siguran, ali ipak šta ima da se govori. Villarreal će proći, iskreno. Salzburg mi je nekako klimav ove sezone. Čas igra dobro, čas malo zakoči. I sve je to od kako je Haaland otišao u Borussia Dortmund. Braga, Roma, tu odmah kažem da će Roma proći dalje. Derbi će biti i Krasnodar, Dinamo Zagreb, Olympiakos, PSV i Lille Ajax. Eto, to su po meni derbiji. Maccabi, Šahtjor ide dalje. Granada, Napoli, bez premca ide Napoli. E, Young Boys, Bayer Leverkusen, može da se desi svašta, ali po meni je Bayer Leverkusen favorit. Jer imaju stvarno sjajnu sezonu. Dinamo Zagreb je favorit protiv Krasnodara. I sada Lille Ajax. Dve ekipe koje su prošle godine bile zajedno u grupi u Ligi šampiona. Ja sam mislio da je Lille i sada u Ligi šampiona u grupi, ali izgleda da nije. Izgleda da su oni svo vrijeme bili u Ligi Evrope. I zadnji meč, dolazimo do Olympiakosa koji će na domaćem terenu dočekati ekipu PSV-a. Olympiakos, ekipa od koje je Crvena zvezda prošle godine ispala, ekipa koja nam i ove sezone dolazi u Ligu Evrope nakon trećeg mesta u Ligi šampiona. E sada za PSV nisam siguran da li je bio prvi u svojoj grupi ili drugi, ali mislim da su bili prvi. To ću isto provjeriti, ali mislim da su bili prvi, da. Ispravite me ako grešim. I sada tu imamo komentare mnogih zvezdaša. I ovaj jedan kaže, nije moglo bolje. A
a sa njim moram da se slažem i ja, Milan će stvarno biti dobar protivnik. Pogotovo, eto, sa Ibrahimovićem. I ko zna, Ibra je trenutno povređen. Ko zna, možda ne bude većina futbolera Milana bude bila spremna za taj duel. Ali dobro, sve u svemu, nadajmo se najboljem za Crvenu zvezdu, nadajmo se da će uspjeti da izbori plasman dalje. I to je bilo to što se tiče ove analize, nadam se da ste uživali. Ako jeste, bacite like, subscribe, zapratite me na Instagramu veljko.nedović26. U stvari nemojte, planiram da obrišem Instagram. Ćao!